Punih 65 dana na Srđanovom mostu u Toplom Dolu dežuraju borci za reke Stare planine istrajni u nameri da ne dozvole gradnju mini hidroelektrana. Nije prošlo nedeljni požar na Staroj planini u čijem gašenju su aktivno učestvovali i meštani Toplog Dola. Nije poremetio dinamiku dežurstava na mostu, izjavio je Miljan Stojanović, meštani Novog Sela, gostujući u hronici televizije Pirot. Pa Toplodolci ostaju na liniju odbrane mi ove godine, baš imamo sreće. Kao da smo dobili na lotu ili na bingu. Prvo smo branili reku 6 mjeseci, da nam je ne strpaju u cev. Naredni 40 dana je bilo 24-časovno dežurstvo. Taman smo sa tim, da kažem, izašli na kraj. Nije još tu uopšte sve gotovo. Onda je došao požar. Sad smo izašli sa ovim požarom na kraj, sad se vraćamo na reke. Ja slobodno mogu da kažem da ćemo mi našu reku čuvati, barikada će biti u selu dok god neko od nadležnih negde ne izglasa nešto, ne vidimo neki papir da je zabranjena gradnja hidroelektrana, da je gospodinu investitoru istekla dozvola, poništena dozvola, dok god ne budemo vidjeli nešto tako. Stav Saveza mesnih zajednica Stare planine također je jedinstven i nepromenjen, ne dozvoliti gradnju mini hidroelektrana na Staroj planini. Stojanović naglašava da barikade u Toplom Dolu ostaju do daljeg. Mi ćemo ostati na barikadama, jer smo već jednom, mogu da kažem, prevareni. Obećao nam je i naš lokalni parlament da neće biti gradnje, obećao nam je i predsjednik Vučić da neće biti gradnje, ali se investitor pojavio, videli ste kako se ta borba završila. Ako je pametan, neće više doći, ako ne, mi znamo kako ćemo se braniti. Podsjećamo, na sednici Gradske skupštine 20. septembra odbornici lokalnog parlamenta usvojili su zaključak o brisanju iz novog prostornog plana Pirota svih lokacija za izgradnju mini hidroelektrana u Parku prirode Stara planina i zahtev za moratorijum za izgradnju svih derivacionih mini hidroelektrana na području grada. Ovaj zaključak je prosleđen resornim ministarstvima. Desetak dana kasnije, aktivisti organizacije Odbranimo reke Stare planine i dekan Šumarskog fakulteta Ratko Ristić sreli su se sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem kada je donet opšti zaključak da je neophodno zabraniti izgradnju mini hidroelektrana u zaštićenim područjima i formirati nezavisnu komisiju koja će detaljno prekontrolisati sve do sad izgrađene mini hidroelektrane u Srbiji i one koje su u postupku gradnje. Već 6. oktobra u Toplom Dolu došlo je do sukoba meštana, predstavnika Saveza mesnih zajednica Stare planine, aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine sa radnicima obezbeđenja, investitora za izgradnju mini hidroelektrana u ovom selu Dragana Josića, koji je posle ovog događaja rekao da odustaje od gradnje mini hidroelektrane u ovom selu.